Do 22. septembra otvoren je javni poziv za podnošenje predloga za dodelu nagrada i priznanja u 2022. godini. U službi hitne medicinske pomoći sve češće intervencije usled ujeda stršljena. U Centru za obrazovanje Narodnog univerziteta Trstenik počinje tečaj engleskog i ruskog jezika. Nakon letnje pauze, Trstenička hala sportova ponovo počela sa radom. Utorak oblačno i svežija, maksimalna temperatura 21 stepen. Poštovani gledalci, pratite Dnevnik televizije Trstenik. Moje ime je Gordana Knićanin. Opština Trstenik povodom 15. oktobra, dana opštine, raspisala je javni poziv za podnošenje predloga za dodelu nagrada i priznanja u 2022. godini. Nagrade i priznanja dodeljuju se u skladu sa odlukom o priznanjima i nagradi opštine Trstenik, i to oktobarska nagrada opštine Trstenik za delo koje predstavlja najvrednije dostignuće u nauci, kulturi, umetnosti, prosveti, zdravstvu, sportu, novinarstvu, proizvodnom radu i u drugim oblastima privrednog i društvenog života. Nagrada se može dodeliti licu koje je državljanin Republike Srbije nastanjenom na teritoriji opštine Trstenik. Zvanje počasnog građanina opštine Trstenik kao najviša ličnost počasti i izraza posebnog poštovanja građanima koji uživaju veliki ugled u zemlji i u svetu. Diploma zaslužnog građanina opštine Trstenik građanima za učinjena humana dela, za dugogodišnji rad i ostvarenje u oblasti naučno-istraživačkog rada, zdravstva, prosvete, kulture, umetnosti, fizičke kulture, sporta, proizvodnog rada i drugim oblastima društvenog i javnog života, koji su od izuzetnog značaja i predstavljaju trajnu vrednost za opštinu Trstenik, a naročito imajući u vidu već dodeljena priznanja od strane profesionalnih i granskih udruženja. Zatim diploma zaslužne organizacije opštine Trstenik, preduzećima, ustanovama, delovima preduzeća i ustanova, organizacijama ili mesnim zajednicama, za humana dela, dugogodišnji rad i izuzetne uspehe u privredi, nauci, zdravstvu, prosveti, kulturi, umetnosti, fizičkoj kulturi, sportu i drugim oblastima, kao i za druge uspehe kojima se doprinosi razvoju i afirmaciji opštine Trstenik, a naročito imajući u vidu već dodeljena priznanja od strane profesionalnih ili granskih udruženja. Zahvalnica opštine Trstenik uručuje se građanima, preduzećima, ustanovama, organizacijama ili mesnim zajednicama za postignute primerene rezultate i uspehe u radu, učinjene podvige, humana dela, kao i za ispoljenu hrabrost i požrtvovanje u spasavanju života ljudi i materijalnih dobara. Predlog je za dodelu nagrade i priznanja mogu podneti preduzeće, ustanove, organizacije, mesne zajednice, društva, stručna i druga udruženja i građani. Predlozi moraju biti sačinjeni u pisanoj formi i moraju biti obrazloženi. Dostavljaju se od 22. avgusta pa zaključno sa 22. septembrom tekuće godine do 15 časova na pisanici opštine Trstenik, kancelarija broj 6, sa naznakom za odbor za nagrade i priznanja. Preduzetnici i pravna lica u Srbiji imaju još nekoliko dana da konkurišu za program podrške Moja prva plata, i to do 22. septembra. Poslodavci su u obavezi da oglase radne pozicije na kojima će uz subvencije države obučavati mlade kandidate za posao, uz mogućnost da se nakon završenih 9 meseci obuke prime u radni odnos. O ovoj meri zapošljavanja i interesovanju preduzetnika u Trsteničkoj opštini za sam program, u jutarnjem programu televizije Trstenik razgovarali smo sa Dušanom Merićem. Ono što je značajno kod Nacionalne službe zapošljavanja, evo i dalje aktualan program Moja prva plata, do 22. septembra i dalje je otvoren poziv za privrednike da se jave, da raspišu pozive. Trenutno, ono kako je presek, ima negde oko 3600 firmi, koje je kompanija koje traže oko 8000 radnika, i ono plan Nacionalne službe zapošljavanja, Ministarstva finansija, Ministarstva za rad i zapošljavanje koji stoje iza svega toga je da tim programom zaposle negde oko 10.000 ljudi. Program taj je 9 meseci. Oni koji imaju srednju školu primaće nadoknadu od 25.000, oni koji imaju visoke škole oko 30.000 dinara. Taj program traje, kao što sam rekao, 9 meseci. Prijava kandidata je od 3. oktobra do 31. oktobra, znači posle toga ide selekcija i potpisivanje ugovora
to je ono što je aktualno. Imaju li šansu ti mladi ljudi da zapravo i ostanu u tim firmama, što je i cilj da oni i dobiju neko stalno zaposlenje? Naravno, to ste u pravu. Niko neće da se odrekne dobrog radnika, pre svega zbog toga što vidimo šta se dešava i na tržištu i da je sve manje radne snage i da imamo problem i sa starosnom strukturom stanovništva i migracijama stanovništva i drugim negativnim stvarima. Mislim da je to jedna dobra stvar, da steknu i prvo iskustvo radno, a sa druge strane i poslodavci da imaju uvid. Stvarno niko neće dobrog radnika otpustiti. I sa druge strane, to je dobra stvar i kod, na primjer, kod dualnog obrazovanja, koje je onako polako krenulo da se razvija kod nas, da deca još iz školskih klupa steknu radne navike, da se upoznaju sa budućim poslodavcima i sutradan lako da nađu zaposlenje. I samo još jedno pitanje za kraj, koliko zapravo naših preduzetnika koristi ovaj program Moja prva plata? Da li vi možda imate informaciju što se tiče Trsteničke opštine, koliko je njih zainteresovano? Ili do sada da, bilo? Da, prethodne godine je bilo nekih 20-ak preduzeća koje su, među njima je bila i Petoletka TMO, mislim da je bila i PPT Petoletka, da li Zaptivke, Pile, onda nekoliko knjigovodstvenih agencija, zatim to su uglavnom različite strukture, znači ljudi su tražili računovođe, tražili su kuvare, konobare, naravno da, bili su i neki par restorana naših ovde, ljudi tražili su diplomirane ekonomiste, pravnike, tako da, baš je šarenoliko. Da li to očekujete i ove godine što se tiče preduzetnika? Naravno, nije, evo, još se nije završio taj poziv do 22. septembra, nakon toga ću sesti pa ću videti kako je što. Mi smo ih u suštini animirali i lično smo ih zvali i pozivali da uzmu učešće u tom programu, hrabrivali smo ih. Sa druge strane, videli ste i u medijima, je često bilo o tome reči, naši privrednici su uglavnom upoznati sa svim tim dešavanjima. Privredna komora Srbije kroz projekat Poveži se Srbijo u saradnji sa konzulatima i partnerima organizovaće 3 investicione konferencije u Austriji, Nemačkoj i Švajcarskoj, najavila je Aleksandra Aleksić iz Regionalne privredne komore Kruševac. Prva konferencija će biti 30. septembra u Beču, druga 12. novembra u Štutgardu, a treća 19. novembra u Cirihu, istakla je Aleksić, naglasivši da će okupiti preko 100 potencijalnih investitora, poslovnih ljudi iz dijaspore i inostranih firmi zainteresovanih za saradnju sa Srbijom. To je Regionalna privredna komora Kruševac, je deo projekta Poveži se Srbijo, koji ima za cilj da promoviše naše kompanije i naše lokalne samouprave u zemlji. Austrije, Nemačke i Švajcarske. To su u stvari zemlje gde je velika dijaspora Republike Srbije i prva investiciona konferencija biće održana 30. septembra u Beču. Ona će biti fokusirana upravo na privlačenje investitora u Republiku Srbiju. Druge dve investicione konferencije održat će se u novembru, 12. i 19. novembra u Štutgartu i Cirihu, a njima će fokus biti upravo ne toliko na privlačenje investicionog ulaganja u Republiku Srbiju, više će biti fokus na povezivanje naših kompanija i kompanija koje posluju u Švajcarskoj i Nemačkoj i naših ljudi koji imaju svoje kompanije upravo u ovim zemljama, da se povežu i da pronađu novo tržište upravo u Republici Srbije, a i mi da pronađemo novo tržište u Austriji i Švajcarskoj. Cilj platforme Poslovni atlas Srbije i dijaspore je da se predstave mogućnosti za ulaganja kroz konkretne investicione projekte, koji će se bazirati na pronalaženju strateških partnera i otvaranju novog tržišta za domaće kompanije, rekla je Aleksić. Naše lokalne samouprave su se uključile u ovaj projekat, predstavile svoje investicione lokacije za potencijalne investitore. Jer mi kao Regionalna privredna komora Kruševac, ali i kao Privredna komora Srbije, kreirali smo jedan veliki portal Poslovni atlas Srbije i upravo na tom poslovnom portalu predstavljaju se kako lokalne samouprave, tako i privrednici koji žele da se povežu sa kompanijama iz inostranstva. Spoljnotrgovinska razmena u Rasinskom okrugu je u porastu, a naše kompanije i dalje ostvaruju dobre rezultate sa kompanijama iz Kine, Nemačke, Turske, Hrvatske i Italije. U narednom periodu u Regionalnoj privrednoj komori Kruševac biće predstavljeni potencijali Republike Koreje u cilju jačanja ekonomske i trgovinske saradnje.
Tokom prethodna tri dana u Trsteničkoj COVID ambulanti obavljeno je ukupno 80 pregleda. Od 51 testirane osobe 18 je bilo pozitivno na koronavirus. Jedan pacijent sa težom kliničkom slikom upućen je na dalje lečenje u Kruševac. U službi hitne medicinske pomoći ovih dana javljaju se najčešće pacijenti sa hroničnim problemima, ali su dosta česti i ujedi stršljene drugih insekata, kaže doktorka Miljana Milošević. Vremenske prilike često imaju uticaja na pacijente sa hroničnim bolestima. Naročito je problematičan prelazni period, smenjivanje visokih i niskih temperatura. Ko ovih dana najčešće traži pomoć lekara službe hitne medicinske pomoći u našem gradu, pitali smo doktorku Miljanu Milošević. Uglavnom se javljaju pacijenti sa hroničnim tegobama, kao i sa hroničnim obstruktivnim bolestima pluća, asmatičari. Posebno bi bacila akcenat ovih dana, da kažem i ovih meseci, znači na period, znači gde imamo dosta pacijenata koji se javljaju zbog ujeda stršljena. Mogu reći skoro svakodnevno, znači imamo pacijente koji se javljaju sa tim tegobama. Hvala Bogu, kažem, oni se javljaju na vreme, nije do sada bilo nikakvih problema. Isto tako bih savjetovala pacijentima koji do sada nisu imali problem u vezi, znači, alergije, mislim na ubod stršljena ili tako pčele ili ose, da se ipak za svaki slučaj jave u službu hitne medicinske pomoći ili izabranu lekaru ili eventualno makar posavetuju telefonskim pozivom oko možda eventualno neke terapije što mogu kući da primene. Evo, vi ste malo čas imali pacijenta koji je imao 4 uboda. Da, malo prije smo imali pacijenta sa 4 uboda stršljena, sreća, pa eto kažem, alergija nije nastupila. Po meni, znači, je savjet da svakako treba da se jave kod lekara. Da ne prepuste to tek slučaju i da zanemare to, jer prosto se ne zna kada će ko odreagovati i kada će ko biti alergičan na uput. Evo, svakako stiže nam hladnije vreme da pomenemo sada i te probleme. Iz jako toplog perioda prelazimo u hladniji. Kakav je vaš savjet? Ko treba da se pazi, ko treba da se čuva i na koji način? Ovaj prelazni period je naročito, da kažemo, bitan za pacijente koji su, da kažem, imaju problema sa srčanim tegobama. Naročito, ja kažem, postojeće verovatno varijacije u krvnim pritiscima. U periodu kada nam je toplije vreme, naravno, krvni pritisak na neki način bude i niži u odnosu na hladnije vreme, tako da bi savjetovala pacijente koji imaju problema sa povišenim krvnim pritiskom, znači da mere svoj krvni pritisak i ukoliko imaju neke tegobe ili da im nešto nije, da kažem, nije jasno u vezi njihove terapije koju uzimaju, možda neka korekcija, da se posavetuju sa nama. Lekari službe hitne medicinske pomoći u Trsteniku dežuraju 24 sata dnevno i dostupni su za sve naše sugrađane kojima je potrebna njihova pomoć. Ova mala devojčica ima 2 godine i zove se Ružica Bajić. Još uvek ne zna ništa o životu, ali tako mala već i tekako zna kako se treba boriti. Na veliku žalost Ružici je dijagnostikovan karcinom jetre. Sada je potrebno učiniti sve ne bi li uspeli da njoj i njenoj porodici pomognemo da pobedi ovu opaku bolest. Roditelji su dugo odolevali i uspevali da izađu na kraj sa velikim troškovima koje iziskuje ova nemila situacija. U međuvremenu pojavila se opcija presađivanja koštane srži gde je donor trebao da bude otac male Ružice. Međutim, došlo se do saznanja da je to neizvodljivo i da se mora pribeći drugim rešenjima. Za nastavak, odnosno početak lečenja u Italiji, za sada je potrebno 10.000 eura. Inače, mala Ružica je dete naših sugrađana. Molimo sve koje i koliko u mogućnosti da uplati na istaknuti dinarski račun ili IBAN uplata u evrima iz inostranstva. RS 353304 53 02 02 2 43 0 65 25.
ti dinarski račun 330-45-001-0388-3463-34. Pomozimo i učinimo da uz našu malu, a veliku podršku, ovaj dragulj uspe da pobedi u najvećoj i najbitnijoj borbi. Pokažimo njenim roditeljima i familiji da nisu sami. U sedištu Ujedinjenih nacija na East Riveru u Njujorku u toku su pripreme za generalnu debatu svetskih lidera, a na jednoj zgradi oslikano je i veliko platno koje upozorava da se svet nalazi na prekretnici kada je reč o klimatskim promenama. London i čitavo Ujedinjeno kraljevstvo opraštaju se od kraljice Elizabete II, čije je mesto počivanja crkva Svetog Đorđa u okviru Vindzorske palate. Rusija poštuje suverenitet i teritorijalni integritet Srbije, izjavio je ambasador te zemlje u Beogradu Aleksandar Bocan-Harčenko. Direktor Univerzitetskog kliničkog centra Srbije Milik Ašanin izjavio je da je obavljeno skoro 4400 operacija od kako je u februaru otvoren renovirani deo kliničkog centra. Dejan Stojanović, direktor poslovnog udruženja Toplana Srbije, rekao je da kompletan energetski sistem mora da se održi stabilnim. Eventualno odlaganje grejnog perioda, ako krenu niske temperature, rezultiraće time da će građani posegnuti za neracionalnim trošenjem električne energije, kaže Stojanović. 208. dan rata u Ukrajini. Ukrajina i Rusija i danas se međusobno optužuju za granatiranje u Zaporožju. Kijev tvrdi da je ruska vojska napala južnoukrajinsku nuklearnu elektranu. Moskva odbacuje optužbe da je počinila ratne zločine u Harkovskoj oblasti. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski poručuje da cela Ukrajina mora biti slobodna. Generalni sekretar UN-a Antonio Guterres ocenjuje da su šanse za postizanje mirovnog sporazuma između Kijeva i Moskve i dalje minimalne. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas se sećaju čuda svetog arhangela Mihajla, a za ovaj praznik vezan je i jedan običaj. Praznik spomen čudesa svetog arhangela Mihajla, koji danas obeležava crkva, prisjeća se događaja na izvoru na Laodikiji, koji se odigrao oko 300. godine. Legenda kaže da je jedan neznabožac imao gluvonemu ćerku, ali mu se uprkos tome što nije bio hrišćanin u snu javio arhangel Mihajlo, koji mu je poručio da ćerka treba da mu se umije na tom izvoru. Čovjek je rešio da uradi kako mu je rečeno u snu, pa je nakon molitve umio ćerku koja je istog trenutka izlečena. Posle tog čuda su se i on i ćerka krstili, a on je na tom mestu sagradio crkvu svetog arhangela Mihajla, koja i dan danas postoji. Još je jedno čudo i danas ostalo zabeleženo legendama. Jedna porodica je nakon dugogodišnjeg čekanja dobila naslednika koji je bio gluvonem i pored toga zaostajao je u razvoju. Svi su im savjetovali da ga se odreknu, ali su roditelji rešili da se odsele iz rodnog grada i skrasili se u seocetu u blizini Minska. U blizini kućice bio je potok u koji je prilikom šetnje sa ocem dečak upao. Otac ga je brzo izvukao, dete je zaplakalo. Otac je bio zgranut i brzo ga odveo do žene da se i ona uveri u čudo. Roditelji su detetu dali ime Mihajlu, čast arhangela, verujući da će mu time obezbediti njegovu zaštitu. Kasnije su saznali da se taj potok zove Mihajlovim u čast arhangela Mihajla. Na današnji dan, veruje narod, obavezno se treba moliti za izlečenje, ali i oprostiti grehe svim nevernicima i tada će im se ostvariti najveća želja. Oni i njihovi najvoljeniji bit će zdravi. Povodom zakona o nacionalnim savetima nacionalnih manjina i pravilnika o vođenju posebnog biračkog spiska za nacionalne manjine, a u vezi raspisivanja izbora za članove nacionalnih saveta, dobili smo sledeće obaveštenje.
Opštinska uprava opštine Trstenik, odsek za skupštinske poslove, opštu upravu i društvene delatnosti, obaveštava pripadnike nacionalnih manjina i to albanske, aškalijske, bošnjačke, bugarske, bunjevačke, vlaške, goranske, grčke, egipatske, mađarske, makedonske, nemačke, poljske, romske, rumunske, rusinske, ruske, slovačke, slovenačke, ukrajinske, hrvatske, crnogorske i češke nacionalne manjine da je zbog posebnog biračkog spiska koji se odnosi na područje opštine Trstenik izložen na uvid u zgradi opštine Trstenik, kancelarija broj 6. Ovaj deo biračkog spiska izložen je na način što se putem računarske opreme građanima unošenjem njihovog jedinstvenog matičnog broja omogućava provera da li su upisani u poseban birački spisak i da li su upisani podaci tačni. Uvid u birački spisak uz ličnu kartu pripadnici nacionalnih manjina koji imaju prebivalište, odnosno boravište, interno raseljena lica na teritoriji opštine Trstenik, mogu da izvrše svakog radnog dana u zgradi opštinske uprave opštine Trstenik od 7 do 15 časova u periodu do 28. oktobra tekuće godine, kada se poseban birački spisak zaključuje. U ovom periodu pripadnici nacionalnih manjina uz ličnu kartu mogu odseku za skupštinske poslove, opštu upravu i društvene delatnosti opštinske uprave opštine Trstenik podneti zahtev za upis, brisanje, izmenu, dopunu ili ispravku podataka u posebnom biračkom spisku. Uvid u poseban birački spisak može se izvršiti na internet stranici Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave na adresi www.maduls.gov.rs unošenjem jedinstvenog matičnog broja građana. Ovlašćeni predstavnici podnosioca potvrđenih izbornih lista imaju pravo uvida u poseban birački spisak kao i uvida u službenu dokumentaciju na osnovu koja organ nadležan za vođenje posebnog biračkog spiska vrši upis, brisanje, izmene, dopune ili ispravke biračkog spiska u skladu sa zakonom. Posle zaključivanja posebnog biračkog spiska 28. oktobra tekuće godine u 24 časa pa sve do 09. novembra 2022. godine u 24 časa, upis, brisanje, izmena, dopuna ili ispravka podataka u posebnom biračkom spisku može se vršiti samo na osnovu rešenja ministarstva nadležnog za vođenje posebnog biračkog spiska. Dodatne informacije mogu se dobiti preko telefona 037 714 333 lokal 153, odsek za skupštinske poslove, opštu upravu i društvene delatnosti. Centar za obrazovanje Narodnog univerziteta počinje sa realizacijom programa kursa ruskog i engleskog jezika, a kako je ranije najavljeno, škola glume teatar sa radom počinje u sredu 21. septembra. Centar za obrazovanje je jako važan segment u radu Narodnog univerziteta u Trsteniku i u okviru promocije ove ustanove nedavno je predstavljen kurs ruskog jezika koji polako počinje sa radom. Mogu da se prijavi svako koji je želeo od 7 do 77 godina da uči ruski jezik i upoznaje se sa ruskom kulturom. To smo dobili u okviru promocije, odnosno pod pokroviteljstvom jedne, da kažem, fondacije Gorčakov iz Moskve i namenjena je opštinama koje nemaju ruski jezik u osnovnim i srednjim školama. I to su opštine Šabac, Kraljevo, Gornji Milanovac, Čačak i Trstenik. Projekat traje već 3 godine, ovo je 3. godina, ove godine se završava i mi smo tu sada dobili to, da kažem, besplatan kurs ruskog jezika. Imamo veliki broj prijavljenih kandidata i sutra će se održati prvi čas, odnosno to će biti otvoreni javni čas gdje će mogu da pristoje svi građani koji žele, pored polaznika koji su prijavljeni za kurs ruskog jezika. Naravno, koliko neko nije do sada znao, može da se upiše i dalje, premda imamo veliki broj kandidata, ali nekako ćemo uklopiti koliko odgovaraju termini kandidatu, a i profesoru. I moram da naglasim da ćemo imati goste koji će odgovarati na pitanje, znači bit će jedna diskusija, razgovor, i to će biti iz ambasade zamenik ataše za kulturu, znači to je jedna promocija kulture pre svega i plus jezika, i zamenik direktora Ruskog doma. Pored ruskog, sa radom počinje kurs engleskog jezika za početnike i najmlađe.
kreću deca školskog uzrasta, od prvog do osmog razreda osnovne škole, i nudimo im program koji prati njihovo školsko gradivo, tako da se malo doda, bez obzira na veliki angažman profesora u školama. Znači, deci je nekad potreban dodatni angažman, pa da ne bi roditelji plaćali privatne časove, mi smo tu da im izađemo u susret. Dalje može da rade i po programu, koji po CEFR-u, to je okvirni metod rada za po evropskom standardu, i tu imaju te nivoe koji su za jednu, pa mogu reći za jedan razred do dva višeg nivoa od onog programa koji uču u školi. Neka deca, naravno, i neki roditelji žele da njihova deca pohađaju, koji imaju uslova za to, koji zapravo znaju dobro engleski jezik, znaju dobro gradivo, imaju petice i žele da naprede svoje znanje. Zapravo, mi sami možemo da vidimo da je danas, na primjeru, velikog broja uspješnih ljudi lako može uvidjeti prednost onih koji su kao deca od najranije doba krenuli sa učenjem stranih jezika. U okviru Narodnog univerziteta već u sredu 21. septembra počinje sa radom i škola glume pod nazivom Teatar, koji će voditi naši umjetnici Momčilo Radusavljević i Nikolina Marinković. Ova škola glume za učenike osnovnih i srednjih škola, kasnije će se uključiti i stariji, ko želi može sada već da se prijavi. Ova škola glume zapravo kod dece zaista mnogo znači, verujte, oslobađanje, mogućnost bolje komunikacije sa društvom, sa okolinom i u školi. I nakon ovog prvog semestra, koje, znači već nakon kraja ovog semestra, oktobar, novembar, decembar, znači već za novu godinu će biti održana jedna predstava koju će ova deca da sami naprave, i to ćemo imati prilike svi mi da vidimo. Kako ističe Jelena Stanković, rukovodilac Centra za obrazovanje Narodnog univerziteta, tokom naredne nedelje počinju sa radom kursevi engleskog i nemačkog jezika za odrasle nivoi A1, A2 i B1. Ministarstvo je već odavno objavilo niz konkretnih preporuka za uštedu električne energije, kako za domaćinstvo, tako i za zaposlene u organima državne uprave, državnim preduzećima, javnim ustanovama. Iz foruma Beogradskih gimnazija predlažu Ministarstvu prosvete da se zimski raspust produži i pomeri na drugu polovinu januara do polovine februara, a savjetuje i skraćenje časova za 5, odnosno 15 minuta u najhladnijim danima. Zahtev školama da naprave plan uštede energije stigao je od Ministarstva rudarstva i energetike preko resornog Ministarstva prosvete. U dopisu se navodi da ustanove odrede lica koja će se starati o smanjenju potrošnje energije, da se pripremi plan mera štednje u visini od najmanje 15% na mesečnom nivou, kao i da se svi zaposleni obaveste o merama i preporukama za štednju. Svim ustanovama dat je rok da do 15. septembra dostave Ministarstvu energetike plan uštede po mesecima. Preporuka za kasnije je da se jednomesečno do 15. u mesecu Ministarstvu dostavi izveštaj o realizaciji plana uštede, razlozima za odstupanje zadatih ušteda, kao i problemima u sprovođenju mera. U Ministarstvu prosvete kažu da su na inicijativu i zahtev Ministarstva nadležnog za pitanje energetike uputili školama preporuke i mere za uštedu električne energije. Napominju da je preporuke i mere propisalo Ministarstvo rudarstva i energetike za sva javna preduzeća, javne ustanove, jedinice lokalne samouprave, te da je reč o opštim preporukama za uštedu električne energije u narednom periodu. Škole će postupati po dopisu, sagledati svoje mogućnosti i obavestiti Ministarstvo rudarstva i energetike. Osim toga, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja će zajedno sa Ministarstvom rudarstva i energetike pratiti energetsku situaciju i u skladu sa njom razmatrati i preduzimati sistemske mere, poput izmene školskog kalendara, ukoliko bude bilo potrebno. Ali je svakako važno da sagledamo mogućnost uštede energije i na nivou pojedinačnih ustanova, navode iz Ministarstva prosvete. Javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta Trstenik obaveštava učesnike u saobraćaju o delimičnom zatvaranju ulice za saobraćaj zbog izvođenja radova. Delimično zatvaranje se odnosi na ulicu Cara Dušana od raskrsnice sa ulicom Svetog Save do raskrsnice sa Obilićevom ulicom, desna saobraćajna traka
pored trotoara gde su kestenovi od utorka 13. septembra u vremenu od 8 do 18 časova u periodu od 30 dana. Za vreme privremene zabrane iz prethodnog stava saobraćaj će se usmeravati na ostale gradske saobraćajnice u svemu prema privremeno postavljenoj saobraćajnoj signalizaciji, a nakon završetka privremene zabrane uspostavit će se uobičajeni režim saobraćaja. Hala sportova u Trsteniku je nakon letnje pauze ponovo počela sa radom. Svi klubovi i korisnici usluge imaće kao i do sada izvanredne uslove za rad i takmičenje u predstojećoj sezoni. Krajem avgusta na gradskom bazenu u Trsteniku zvanično je završena kupališna sezona koja je po oceni direktora sportskog centra Nenada Smiljkovića protekla u najboljem redu, iako vremenske prilike kupačima nisu išle na ruku. Sportistima i klubovima ponovo su otvorena vrata hale sportova u kojoj će nesmetano i kvalitetno raditi u pripremama za narednu takmičarsku sezonu. Što se tiče samog bazena, naša letnja sezona je bila promenljiva i bila je lošija u odnosu na prošlu godinu, ali samim povećanjem karte, dnevne karte i sezonskih karti, uspeli smo da dobijemo na nekim sredstvima koje smo zacrtali za ovu godinu i nadam se da ćemo sledeće godine povećati ta sredstva i da će letnja sezona biti mnogo bolja nego što je bila ove godine. Ove godine smo prodali oko 16.000 karti, dnevnih karti, to je za razliku od prošle godine kada smo prodali 26.000 karti i postavili rekord sportskog centra za svih ovih godina od kada su otvoreni gradski bazeni. Mnogo je loše, znači 10.000 karti manje, ali to je doprinulo što je sam avgust bio mnogo loši, promenljiv i temperatura je bila ispod 30 stepeni, tako da je to mnogo uticalo na sam rad i dolazak naših sugrađana na gradske bazene. Što se tiče same hale sportova, danas smo zvanično i otvorili, kao što sam rekao, samu halu sportova, klubovi su dobili svoje termine. Moram da napomenem da opština Trstenik i sportski centar Trstenik, kao i svake godine do sada, svim klubima sa teritorije opštine Trstenika daje besplatne termine i jedna smo od malih gradova u Srbiji koji izlaze u susret svim klubovima da mogu slobodno da treniraju besplatno u našoj hali sporta. Tokom leta u prostoru hale sportova izvršena je rekonstrukcija kuglane u kojoj trstenički kuglaši sada imaju dve vrhunske staze za trening i pripreme za narednu sezonu u Superligi Srbije. To smo tokom letne sezone zajedno sa kuglaškim klubom Prva petoletka Trstenika sredili, adaptirali i ubacili dve nove staze. Adaptirali smo znači ceo taj dole prostor koji nije 40 godina sređivan. Evo, uspeli smo da ove godine to završimo i nadam se da će kuglaški klub Prva petoletka Trstenik imati dobre i kvalitetne uslove za trening. Radit ćemo zajedno u narednom periodu da obezbedimo i te četiri nove staze gde će naš klub po prvi put i biti domaćin u Trsteniku. Po prvi put u našem gradu početkom septembra održan je mali sajam sporta i ta manifestacija je osmišljena sa idejom da predškolci, osnovci, ali i svi oni koji se do sada nisu bavili nijednim sportom na jednom mestu vide značajan deo ponude sporta u Trsteniku i izaberu jedan najbliži svojim interesovanjima i mogućnostima. To je ujedno bila i uvertira za veliki sajam sporta koji će se tokom narednog vikenda održati u Beogradu. Davor Štefanik, predsednik Sportskog saveza Srbije i predsednica opštine Milena Turka otvorili su kuglanu i sam mali sajam sporta gde su svi naši klubovi mogli da se prezentuju i da naše najmlađe sugrađane iz vrtića Biseri koji su došli posebno predškolski uzrast došli da vide sam mali sajam sporta i da se slikaju sa našim šampionom Davorom Štefanikom, mogu da izaberu neki sport i da treniraju i nadam se da su svi uživali tog dana u hali sportova.
Kao što sam rekao, veliki sajam sporta održat će se od 23. do 25. septembra u Beogradu. Sportski centar Trstenik i Sportski savez Trstenik imaće svoj štand po drugi put za redom na velikom sajmu sporta, gde ćemo prezentovati sve naše aktivnosti što se tiče samog sporta u Trsteniku i mi kao Sportski centar Trstenik prezentovat ćemo samu halu sporta, otvorene terene i gradske bazene i tako raditi na razvoju sportskog turizma, gde smo prošle godine imali dobru i kvalitetnu saradnju sa određenim klubovima koji su došli u Trstenik i trenirali. Tokom jeseni, po rečima direktora Nenada Smiljkovića, na usluzi svim sportistima i našim sugrađanima bit će otvoreni tereni sportskog centra kraj Morave, pre svega mini pitch teren i balon sala, koji će raditi sve dok vremenski uslovi to budu dozvoljavali. U šestom kolu zone Zapad fudbaleri Trstenika savladali su na gostovanju u Jasenovu ekipu Orlova rezultatom 3:0. Trsteničani se nakon ovog kola sa 14 bodova nalaze na drugom mestu, a fudbaleri Blagotina savladali su u Poljnji ekipu Sloge iz Despotovca rezultatom 3:1. Sponzor vremenske prognoze MG Mivela. U utorak promenljivo oblačno i sveže ponegde sa slabom kišom. Vetar slab, zapadni i severozapadni. U jutarnjim satima temperatura samo 4 stepena, a tokom dana najviša dnevna do 21 stepena. U sredu promenljivo oblačno i sveže ponegde sa slabom kišom. Vetar slab, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 6 do 10, a najviša dnevna od 15 do 20 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste dnevnik televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji.